Gde povući crtu kada se na istom komadu zemlje sudare interesi najvećih svjetskih sila, dok lokalni lideri istovremeno igraju igru života iza zatvorenih vrata? Na Balkanu se već decenijama verovalo u jednu priču, u takozvani zapadni konsenzus, u ideju da Europa i Amerika gaze istom stazom i govore istim glasom. Ali pazite sad, ta iluzija je upravo pukla pred našim očima. Prvi put, posle mnogo godina, svedoci smo otvorenog dubokog raskola između Vašingtona i Brisela, a balkanske zemlje su ostale stisnute između čekića i nakovnja, prinuđene da biraju između evropskih zakona i surovog američkog kapitala. Zato je važno razumeti sljedeće. Ovo više nije teorija zavere, ovo se dešava na terenu. Kako u svom izveštaju javlja uticajni portal Euraktiv, zapadni konsenzus o Zapadnom Balkanu je potpuno narušen. Evropska unija se i dalje tvrdoglavo drži svojih pravila, dugotrajnih procedura i reformi, ucenjujući region novcem. Sa druge strane, nakon ponovnog izbora američkog predsjednika Donalda Trumpa, Vašington je postao krajnje transakcioni, politika vođena vrijednostima i demokratijom je mrtva. To izvanično potvrđuje State Department SAD-a u svom nedavnom izveštaju o Zapadnom Balkanu, gde eksplicitno navodi da je era izgradnje nacija predvođena SAD-om prošla. Amerika sada otvoreno gura ekonomski model koji favorizuje isključivo njene kompanije i profit. I tu dolazimo do ključne stvari, do terena gdje se ovaj sukob najbolje vidi, do Bosne i Hercegovine. Slušajte ovo. Jedna američka kompanija koja ima direktne veze sa Trumpovom administracijom, ali pazite, nema nikakvo iskustvo u izgradnji cevovoda, potpisala je ogroman ugovor o proširenju gasovoda za tečni prirodni gas LNG, koji bi povezao Bosnu sa termalnom Jadran u Hrvatskoj. Ovo je momentalno upalilo sve alarme u Briselu. Ambasador EU u Bosni, Luigi Soreka, odmah je uputio oštro pismo vlastima u Sarajevu, upozoravajući ih da rizikuju gubitak miliona iz evropskih fondova ako ovaj gasovod prekrši evropske propise o tenderima. Marko Prelec, ugledni analitičar iz međunarodne krizne grupe, otvoreno kaže za Euraktiv da se ovdje radi o golom otimanju novca i pokušaju da unosne ugovore dobiju sumnjive američke firme, čija je jedina prednost to što su bliske Trumpu. Prelec zaključuje ono što mnogi prečutkuju. Evropska unija uopšte ne veruje Americi, do te mere da refleksno zauzima suprotan stav čim Vašington nešto predloži na Balkanu, ali ovdje priča nestaje, nego postaje još napetija. Sve ovo se dešava u trenutku kada američke obavještajne agencije šalju dramatična upozorenja. Prema izveštaju koji je objavila kancelarija direktora Nacionalne obavještajne službe SAD-a pod nazivom Godišnja procjena pretnji 2026, Zapadni Balkan je označen kao područje ozbiljnih bezbednosti rizika gdje se sudaraju interesi velikih sila. U tom dokumentu se tvrdi da Rusija aktivno podstiče nestabilnost između Srbije i Kosova, kao i da podržava odvajanje srpskog entiteta Republika Srpska od Bosne i Hercegovine. Međutim, upravo na primjeru Republike Srpske vidimo neverovatan geopolitički obrt koji menja cijelu sliku. Dok američki obavještajci upozoravaju na ruski uticaj, lider SNSD-a Milorad Dodik, koji važi za proruskog čoveka, u Banja Luci lično ugošćuje sina američkog predsjednika Donalda Trumpa mlađeg. Pazite sad. Sjedinjene Američke Države su prošlog oktobra iznenada ukinule sankcije Dodiku i njegovoj porodici, iako je on pre toga osuđen zbog nepoštovanja odluka kancelarije visokog predstavnika OHR. Osim toga, više američkih kompanija povezani sa Belom kućom već je potpisalo ugovore sa vladom Republike Srpske i to u sektoru odbrane. U tom trenutku postavlja se pitanje šta se zaista dešava iza kulisa. Kako prenosi portal Buka, direktor Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije IFIMES iz Ljubljane,
Zijad Bećirović iznio je teške i šokantne tvrdnje u jutarnjem programu BN televizije. Bećirović tvrdi da je Milorad Dodik zapravo proksi Zapada i da ne može da funkcioniše bez stranaca, podsjećajući da su ga upravo strukture predvođene Amerikom nekada davno dovele na vlast sa samo 2 poslanika. I ono najvažnije, Bećirović navodi da postoje informacije prema kojima je Milorad Dodik u zamjenu za skidanje sankcija pristao na izgradnju trajne američke vojne baze na teritoriji Bosne i Hercegovine, te da je već naredio ljudima u vojsci i bezbednosnom sektoru da intenziviraju saradnju sa Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, cena te igre, kako tvrdi direktor instituta IFIMES, ulazak Bosne u NATO pakt, zbog čega je retorika o vojnoj neutralnosti potpuno utihnula. Zvanično, ove tvrdnje o vojnoj bazi za sada nemaju nezavisnu potvrdu, ali ponašanje na terenu govori da se vodi krupna trgovina. Za to vreme Bećirović iznosi i podatke o Dodikovoj navodnoj imovini u Sloveniji vrednoj 3 milijarde evra, zbog čega je pod lupom tamošnjih istražnih organa, ističući da u Bosni kroz sumnjive tendere godišnje nestane čak 5 milijardi evra ljudi. I baš tu nastaje problem za celu Bosnu i Hercegovinu, koji se zbog političkih blokada nalazi pred finansijskim i infrastrukturnim slomom. Prema izveštaju koji donosi mediji Observatorio Balkani, Bosna i Hercegovina je jedina zemlja u regionu koja nije dobila ni jedan jedini evro iz velikog plana rasta Evropske unije. Od obećanih bezmalo milijardu evra, Sarajevo nije ispunilo ni jedan od 113 reformskih koraka. Zemlja je već trajno izgubila 108 miliona evra jer je propustila prve rokove, a nova evropska komesarka za proširenje Marta Kos poslala je dramatično pismo upozorenja bosanskim vlastima. Ako reforme ne budu isporučene, Bosna će trajno izgubiti još 373 miliona evra. Razlog za ovu paralizu leži u dubokom političkom sukobu unutar zemlje. Izveštaj OVSTA jasno navodi da ministri iz Dodikovog SNSD-a, Srđan Amidžić i Staša Košarac, blokiraju reformsku agendu jer odbijaju kidanje entitetskog veta i sprovođenje odluka Ustavnog suda. Košarac je javno poručio: bez saglasnosti Republike Srpske nema evropskog puta Bosne. Sam Milorad Dodik je bio još brutalniji, izjavivši da Republika Srpska nije spremna da proda svoj karakter za bednih 300 miliona evra, jer taj novac može rešiti bilo gde drugdje u svetu, dok je ministar Amidžić pokušao da umiri javnost tvrdnjom da zemlja ne gubi grantove, već samo kredite. Međutim, ambasador EU Luigi Soreka ga je demantovao, pojasnivši da su čak 280 miliona evra bespovratna sredstva, što je trećina celogodišnjeg državnog budžeta Bosne. Dodatno, za ulazak u pregovore sa EU, već godinu dana se čeka imenovanje glavnog pregovarača oko čega se svađaju SNSD, HDZ BiH i Bošnjačka trojka. Ivana Korajlić iz Transparency Internationala za radio Slobodna Evropa upozorava da vladajuće stranke namerno ruše nezavisnost pravosuđa kako bi zadržale kontrolu nad etničkom podelom pozicija i moći. Cena ove političke neodgovornosti pada direktno na leđa običnih ljudi. Bosna i Hercegovina nije uskladila svoja pravila sa energetskim tržištem EU, zbog čega uvode penale koji će drastično podići cene struje građanima. Nema obećane modernizacije, socijalnih karata, digitalnog identiteta, a Bosna je uz Ukrajinu jedina zemlja u Evropi koja još uvijek nema 5G mrežu. Sa druge strane, Mile Dodik povlači nove poteze na regionalnoj šahovskoj tabli tražeći podršku komšiluku. Nakon što je Hrvatski sabor nedavno, 15. jula, usvojio rezoluciju o političkom osnaživanju Hrvata u Bosni i Hercegovini, Dodik je na svom nalogu na društvenoj mreži X otvoreno podržao ovaj potez Zagreba. On je poručio da Hrvatska kao potpisnica Dejtonskog sporazuma iz aneksa 10 ima pravo da brani politički status Hrvata u Bosni. Napao je političko Sarajevo optužujući ih za pokušaje
majorizacije i želju da budu 100% vlasnici Bosne i Hercegovine, zaključivši da je zaštita prava hrišćana od, kako kaže, muslimanskog unitarizma jedini način da Bosna i Hercegovina uopšte opstane. I tu se krug polako zatvara, a priča se preliva na Srbiju, koja se također nalazi u procepu između dve vatre. Predsjednik Aleksandar Vučić pozvao je nedavno Donalda Trumpa u državnu posetu. Srbija je također postala izuzetno bliska Trumpovoj porodici i saveznicima iz Bele kuće, a Washington je svoj interes preusmjerio na rudarstvo i izgradnju već pomenutih LNG gasovoda. Ali Brisel ne prašta ovu bliskost sa Washingtonom. Kao direktna posljedica ove politike, 8 zemalja članica Europske unije odbilo je prošle nedelje da otvori novu rundu pregovora o članstvu Srbije. Europska unija gubi svoju tradicionalnu moć poluge na Balkanu jer proces proširenja, koji je bio njihovo glavno oružje, više nikoga ne pokreće. Na drugoj strani preko Drine, kancelarija visokog predstavnika u Bosni ostala je bez Kristijana Schmidta, koji je otišao u maju, a Washington već preti da će potpuno povući podršku ovoj instituciji i traži radikalno smanjenje njenog amandmana, čemu se Brisel oštro protivi. Rokovi cure, plan rasta EU ističe u decembru 2026. godine, a vremena za izgovore više nema. Balkan je ponovo postao poprište otvorenog sukoba, ali ovog puta između dojučerašnjih saveznika, Washingtona i Brisela. Dragi gledalci, baš tu, na ovom mjestu gdje se lome koplja oko opstanka same Bosne i Hercegovine, dolazimo do najopasnije tačke ovog geopolitičkog trilera. Slušajte ovo, jer o ovome se u diplomatskim krugovima šapuće sa strahom. Da li je na pomolu tiha sahrana Dejtonskog mirovnog sporazuma pod dirigentskom palicom Donalda Trumpa i njegove administracije? Dejtonski sporazum, koji je donijet pre više od 3 decenije pod pokroviteljstvom Amerike kako bi se zaustavio rat, danas se u Washingtonu posmatra potpuno drugačije. Prema analizama koje kruže među zapadnim analitičarima, a na što ukazuje ponašanje saradnika predsjednika Donalda Trumpa, Bela kuća više nema strpljenja za komplikovanu, nefunkcionalnu strukturu BiH. Transakciona politika novog američkog predsjednika ne trpi sisteme koji troše vreme i blokiraju investicije. Za njih je vreme novac, a komplikovani veto mehanizmi, stalne blokade u Sarajevu i prijetnje secesijom samo su smetnja za krupni biznis. U diplomatskim krugovima se sve glasnije govori o tome da je Trumpov krajnji cilj zapravo preuređenje Balkana po principu brze i direktne isplate. Ako su navodi o novoj američkoj bazi na teritoriji Bosne i Hercegovine tačni i ako iza kulisa zaista stoji dogovor sa Miloradom Dodikom, to praktično znači da Amerika preuzima apsolutnu kontrolu nad bezbednošću na terenu. U takvom scenariju glomazna i skupa kancelarija visokog predstavnika OHR, koju Evropljani očajnički pokušavaju da održe u životu, postaje potpuno suvišna. Zato Washington i prijeti povlačenjem podrške ovoj instituciji. Sa druge strane, ako se ingerencije OHR-a ukinu, a Dejtonski sporazum de facto stavi van snage u korist novih bilateralnih dogovora između lokalnih lidera i Washingtona, otvara se Pandorina kutija. Nije isključeno da se radi o političkoj igri visokog uloga gdje bi se granice utjecaja ponovo iscrtavale, ali ovoga puta ne u Ženevi ili Dejtonu, već u kancelarijama američkih energetskih i rudarskih korporacija. Dok Evropska unija insistira na komplikovanim reformama pravosuđa i standardima koje niko na Balkanu ne želi i ne može da ispuni, Trump nudi jednostavnu formulu. Dajte nam resurse, dajte nam prostor za baze i gasovode, a mi ćemo zažmuriti na vaše unutrašnje političke igre. Dragi gledalci, ovakav razvoj događaja stavlja i Beograd, i Sarajevo, i Banja Luku pred istorijski izbor. Hoće li balkanski lideri u potrazi za opstankom na vlasti pristati na ulogu američkih vazala u zamjenu za skidanje sankcija i investicije, ili će Evropa uspjeti da pronađe način da spriječi ovaj scenario pre nego što bude prekasno? Rokovi cure, a decembar 2026. godine, koji je Brisel postavio kao crvenu liniju za povlačenje financija,
mogao bi biti trenutak kada će se karte konačno otvoriti. Dakle, dragi gledaoci, svedoci smo velikih turbulencija na našem brdovitom Balkanu. Kao što ste mogli da čujete tokom ove emisije, potrudio sam se da što detaljnije analiziram sve informacije do kojih sam došao. Ove informacije dolaze iz različitih evropskih svetskih medija koji svako na svoj način pokušavaju da predstave svoju verziju događaja. Zato se i mi trudimo da budemo što objektivniji, koliko je to danas uopšte moguće u vremenu kada se informacije menjaju iz sata u sat. Naravno, sve ovo treba posmatrati sa dozom opreza. Neke stvari su potvrđene, neke su zasnovane na izjavama političara, a neke su i dalje predmet različitih tumačenja. Upravo zato je važno da čujemo više strana i da sami donosimo zaključke. Kao što vidite, Donald Trump čini se polako i sigurno pokušava da preuzme inicijativu kada je reč o Balkanu. Da li će u tome uspeti, ostaje da se vidi, ali očigledno da se na političkoj sceni događaju promjene koje više niko ne može da ignoriše. Istovremeno se sve češće postavlja pitanje budućnosti visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Da li će ta funkcija u dogledno vrijeme nastaviti da postoji ili će doći do nekih potpuno novih političkih rješenja, to ćemo tek vidjeti. Pominju se i navodi o mogućim novim američkim vojnim kapacitetima ili bazama u Bosni i Hercegovini. Za sada takve informacije treba uzeti sa rezervom dok ne budu zvanično potvrđene. Dobro je poznato da NATO već godinama ima svoje prisustvo u Bosni i Hercegovini kroz različite misije i infrastrukturu, pa se zato mnogi pitaju da li će se u budućnosti to prisustvo dodatno širiti ili je riječ samo o spekulacijama koje se pojavljuju u medijima. U cijelu ovu priču ulazi Milorad Dodik. O njemu se posljednjih dana mnogo govori i piše. Ako je makar deo svega ovoga tačan, jasno je da će naredni period biti veoma zanimljiv. Mnogi ga predstavljaju kao čovjeka bliskog Rusiji, dok drugi smatraju da njegova politika ipak pokušava da pronađe prostor za dogovor sa Zapadom i sa Sjedinjenim Američkim Državama. Koliko u tome ima istine, pokazat će vrijeme. Politika je često mnogo složenija nego što na prvi pogled izgleda. Zato se postavlja pitanje, šta možemo da očekujemo ako se svi ovi procesi nastave? Šta bi značile eventualne nove vojne baze? Kako bi to uticalo na Bosnu i Hercegovinu, Republiku Srpsku, Srbiju i čitav region? Da li ulazimo u period velikih političkih promjena ili ovo samo početak mnogo šire geopolitičke priče? Ono što ste danas čuli možda je samo mali deo svega onoga što nas tek očekuje. Svet se menja velikom brzinom. Balkan je ponovo u centru pažnje velikih sila, a naredni meseci mogli bi da donesu mnogo novih događaja. Zato ćemo nastaviti da pratimo svaku važnu vest, svaku izjavu i svaki potez koji može da utječe na naš region. Ne zaboravimo, pred nama su izbori u oktobru, koji bi mogli da donesu dodatne političke promjene i nova iznenađenja. Zbog toga će biti veoma važno da pažljivo pratimo razvoj situacije i da svaku informaciju analiziramo hladne glave bez pretjeranih zaključaka. Na kraju, voleo bih da čujem i vaše mišljenje. Kako vi gledate na sve ove događaje? Da li mislite da Balkan ulazi u potpuno novu političku fazu ili smatrate da je deo ovih priča ipak preuveličan? Pišite u komentarima, jer me zaista zanima vaše mišljenje i često upravo vaše poruke budu povod za neku novu analizu. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme da pogledate ovu emisiju. Hvala vam na ogromnoj podršci, na poverenju i na svakom komentaru, lajku i deljenju naših videa. Čuvajte sebe i svoje porodice. Ostanite zdravi, mirni i veseli. Vidimo se veoma brzo u narednoj analizi. Svako dobro i živeli!